Alijansa se ne meša u moguću smenu prvog čoveka oružanih snaga Ukrajine, tvrdi Jens Stoltenberg. NATO se ne meša da li će Ukrajina smeniti glavnokomandujućeg Valerija Zalužnog ili ne, izjavio je generalni sekretar Alijanse Jens Stoltenberg. Stoltenberg je naglasio da će se vojna pomoć Kijevu nastaviti u svakom slučaju, bez obzira na to da li će Zalužni biti smenjen ili ne. To je stvar Ukrajine. Nije u našoj nadležnosti da se mešamo. Dobili smo uverenje da bilo kakve promjene neće uticati na odnose Ukrajine sa njenim partnerima i NATO minusom. Nastavit ćemo da pomažemo, prokomentarisao je šef NATO minus, a, podsjetimo, posljednjih nedelja mediji bruje o tome da se priprema smjena Zalužnog. Ukrajinska pravda danas je objavila vest da je glavnokomandujući trebalo da bude smenjen 2. februara. Ali da se to nije desilo jer su podaci službe pokazali da je rejting Zelenskog znatno niži od očekivanog i da bi smena dovela do nereda u Kijevu, ali i u vojsci.